Sura 83. المطففون. Oni koji pri mjerenju zakidaju. Meka. 36 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. Alladhina idha iktalu ala nasi yastawfun. وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَّزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم
اليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Teško onima koji primjerenju zakidaju, koji punu mjeru uzimaju kada od drugih kupuju, a kada drugima mjere na litar ili na kantar, zakidaju. Kako ne pomisle da će oživljeni biti na dan veliki, na dan kada će se ljudi zbog Gospodara svjetova dići. Uistinu, knjiga griješnika je u Sidžinu, a znaš li ti šta je Sidžin? Knjiga ispisana. Teško toga dana onima koji su poricali, koji su onaj svijet poricali, a njega može poricati samo prijestupnik, griješnik, koji je, kada su mu ajeti naši kazivani, govorio, izmišljotine naroda drevnih, a nije tako. Ono što su radili prekrilo je srca njihova. Uistinu, oni će toga dana od milosti Gospodara svoga zaklonjeni biti. Zatim će sigurno u oganj ući, pa će im se reći, eto, to je ono što ste poricali. Uistinu, knjiga čestitih je u Ilijunu. A znaš li ti šta je Ilijun? Knjiga ispisana. Nad njom bdiju oni Allahu bliski. Dobri će, zaista, u nasladama boraviti, sa divana gledati. Na licima njihovim prepoznaćeš radost sretna života. Daće im se, pa će piće zapečaćeno piti, čiji će pečat mošus biti. I neka se zato natječu oni koji se hoće natjecati. Pomiješano sa vodom iz tesnima će biti, sa izvora iz kojeg će Allahu bliski piti. Griješnici se smiju onima koji vjeruju. Kada pored njih prolaze, jedni drugima namiguju, a kada se porodicama svojim vraćaju, šale zbijajući, vraćaju se. Kada ih vide, onda govore, ovi su doista zalutali, a oni nisu poslani da motre na njih. Danas će oni koji su vjerovali, nevjernicima se podsmijavati, sa divana će gledati. Zar će nevjernici biti drugačije kažnjeni nego prema onome kako su postupali?